Preobraženje je posvećeno sećanju na događaj Hristovog preobraženja na gori Tabor, kada on najavljuje svoje potonje, stradanje i slavu. Isus je treće godine svoje zemaljske propovedi u prisustvu Mojsija i proroka Ilije na Tabor poveo svoje učenike, apostole Petra, Jakova i Jovana, i pred njima se pojavio preobražen sa licem sjajnim kao sunce i haljinama svetlim kao sneg. Ovim je prema Evanđelju Gospod hteo da ojača veru svojih učenika u nastupajućim danima Hristovog stradanja. Tako da mi sutradan na dan kada proslavljamo preobraženje Gospodnje, mi slavimo to što je opisano u Svetom Evanđelju, ali također slavimo i poziv svima nama da potvrdimo svoje učešće u novom životu, kome prvi nabio sam Gospod Isus Hristos, jer on nije za nas hrišćane samo neki starozavetno, novozavetni, mudri čovek, prorok, čovek sa visokim moralnim vrednostima, kriterijuma i tako dalje, propovednik. Mi Gospoda Isusa Hrista doživljavamo kao Boga čoveka, kao istinitog Boga i istinitog čoveka. E, ovaj praznik preobraženja nas utvrđuje u tome da je on istiniti sin Boži. Preobraženje po značaju i značenju stoji tik posle Božića i Uskrsa. Ako je Božić Božji dolazak na svet, Uskrs pobeda na smrću, preobraženje je predukus budućeg blaženstva. U pravoslavlju je poznato i kao letnje bogojavljenje, jer su se tada otvorila nebesa i začuo glas Boga Oca: ovo je moj ljubljeni sin, njega poslušajte. Kod nas u Sabornoj crkvi od u Kragujevcu, kao i ostalim hramovima i manastirima širom Srpske pravoslavne crkve i u zemlji i u rasejanju, ovaj praznik se proslaviti onako kako dolikuje najsvečanije, a to je svetom liturgijom, tajnom otkrivenja carstva nebeskoga u ovom svetu, a pošto je praznik preobraženja i samim imenom slovi da nam otkriva tajnu Hristovog preobraženja, u stvari podseća sve nas hrišćane da svetom liturgijom i životom, hrišćanskim životom u jedinstvu sa Hristom, smo i mi hrišćani pozvani da preobražavamo ovaj svet, da preobražavamo vreme i prostor u kome živimo na jedan jednostavan način, preobražavajući sami sebe. Preobraženje pada uvek u vreme gospodinskog posta, zato je praznična trpeza bogata ribom i vinom. U narodu se smatra da je to dan kada se poslednji put kupa u rekama, jer se za ovaj praznik vezuje i smena godišnjih doba. Postoji verovanje da se tog dana celokupna priroda preobražava. Negde se na preobraženje održavaju sabori, kao u manastiru Miljkovu kod Svilanjca i Orahovici u Slavoniji.